U Disom amfiteatru na Moravi održan je koncert klasične muzike Music i More Summer Fest. Program je u priličnom okviru projekta Čačanska rodna, Čačak prestonica kulture Srbije. Internacionalni festival klasične muzike iz Trebinja ove godine obeležava i 5 godina postojanja. Čačani su imali priliku da uživaju solističkim, kamernim i orkestarskim delima svetski poznatih umetnika klasične muzike u okviru Music i More Summer Festa, koji je osnovala pijanistkinja Tatjana Ranković. Ja uvek volim da kažem da je to ambijentalni festival, jer smo u Trebinju na raznim lokacijama, uglavnom na otvorenom, ali u nekim i zatvorenim, kao što je Muzej Hercegovine i Kulturni centar. Juče smo imali otvaranje, svečano otvaranje 5. sezone u amfiteatru na otvorenom prostoru, amfiteatar Hercegovačke Gračanice. Danas smo ovde kod vas, imamo još na jedno gostovanje u Herceg Novom. Tako da večeras imamo lep program, znači ovo je naša kamerata Summer Fest, koja je sačinjena od najboljih naših umetničkih profesora i onih naprednih dobrih studenata. Čačani su imali priliku i da čuju klasičnu muziku na moderne načine. Uživali su u delu Sunčani valcer za gudački orkestar inspirisan pesmom Sunce Jovana Dučića posvećen Trebinju. Mnogi pričaju, a evo i mi to na neki način pokušavamo da podvrdimo, da je Trebinje već ono prepoznatljivo po kulturi, da je, bez obzira što nemamo tu zvaničnu titulu prestonice, da je već prepoznatljivo. Festival je jedan stvarno od stubova naših kulturnih manifestacija tokom ljeta. Sinoć na Hercegovačkoj Gračanici u amfiteatru se tražilo mjesto više, vjerujte, sve je bilo prepuno, bukvalno ljudi vole to, podržavaju taj koncert. Došli su nam iz 21 države, sa 4 kontinenta ljudi, 5. put u Trebinju. Naravno, godina korone je bila na neki način malo specifična, ali to nismo preskočili, nego smo organizovali online. Smatramo da je veoma značajno, evo, htjeli smo da to podijelimo sa nama bratskim gradom Čačkom, sa Čačanima. Ocjenu ćemo dobiti večeras sigurno nakon koncerta, ali nema razloga za sumnju, nego stvarno smatram da budu oduševljeni. U okviru projekta Čačanska rodna otvorena izložba Muzeja Hercegovine tragom jedne divizije, upotpunjena umetničkim delima koje je sakupljao Jovan Dučić, opriličena je postavka Igora Bošnjaka Budućnost se ponavlja više nego istorija u okviru programa Grad gost Trebinje. Posle ovoga naravno očekuje nas još mnogo aktivnosti na Moravi i izložba i ono što nas već početkom septembra za nas veoma značajno i bitno očekuje jeste postavka velike skulpture, velike vajarke Olge Jevrić, jedina skulptura na otvorenom koju je ona zaveštala gradu Čačku. To će takođe biti ovde na obali Morave i mnogo sjajnih aktivnosti u ovom segmentu u okviru prestonice kulture Srbije na Moravi. U okviru programa Čačak prestonica kulture Srbije 11. avgusta biće održani koncert hora Viva Vox. A 25. avgusta u 20 časova u Disom amfiteatru na Moravi biće odigrana i pozorišna predstava Ostrvo.